U javnom preduzeću Toplifikacija planirana je izgradnja toploprodajnih stanica u Moravskoj ulici i u objektu mesne zajednice Sopot, bez daljeg širenja sekundarne mreže i bez priključenja korisnika u ovoj fazi gradnje, izjavio je tehnički direktor Zlatko Cvejić. Trenutno se radi na četiri lokacije, inače to su lokacije koje su ugovorene sa Fondom za zaštitu životne sredine prošle godine. Bilo je još nekih lokacija od kojih se odustalo u ovom investicionom ciklusu, a to su lokacije na kojima nije bilo planirano priključenje novih korisnika. Odnosno, bilo je planirana samo izgradnja primarnih priključaka i samih objekata toploprodajne stanice, dok je dalje širenje sekundarne zone i priključenje korisnika trebalo da bude u nekoj narednoj fazi. Te lokacije smo pomerili realizaciju, znači tih lokacija, za narednu godinu najverovatnije, a radi se o tri toploprodajne stanice u Moravskoj ulici i jednoj toploprodajnoj stanici koja je trebala da bude smeštena u okviru objekta mesne zajednice Sopot. Inače, kažem, radimo na četiri lokacije, radovi su počeli, trenutno su u toku samo građevinski radovi na izgradnji objekata za smeštaj opreme toploprodajne stanice, i to dve toploprodajne stanice na potezu Nevesinska Kostaja Braševića, jedna u Nevesinskoj ulici, jedna u ulici Kostaja Braševića i jedna toploprodajna stanica u naselju Busije, ona je smeštena u ulici Vlastimira Carevca, a pokriva zonu Alekse Dundića i Barske ulice. Na te tri lokacije radi se, znači, kompletno primarni priključak za toploprodajnu stanicu, objekat i oprema u toploprodajnoj stanici i kompletna sekundarna zona, znači priključenje korisnika i faktički stvaranje uslova za grejanje tih korisnika. Nadamo se već u ovoj grejnoj sezoni, odnosno od početka ove grejne sezone, da će svi ti korisnici dobiti grejanje. Inače, radi se o korisnicima sa kojima je već imamo ugovore, predugovore o priključenju potpisane još prošle godine, pa je, da kažem, realizacija sama pomerena prošle godine na ovu građevinsku sezonu i mi smo u toku zime nabavljali materijal, ugovarali smo radove i evo sad, nažalost, malo kasno zbog nekih javnih nabavki koje su nas omele, jer smo morali da poništavamo neke postupke zbog žalbi pojedinih izvođača, reći to malo kasnije. Tako da smo faktički prilično duboko već u građevinskoj sezoni. Ostalo nam je do početka naredne grejne sezone još mjesec i po dana, ali se nadamo da ćemo ipak uspjeti da sve te radove okončamo ili do početka naredne grejne sezone ili možda koji dan kasnije, najkasnije možda do oktobra. Imamo i četvrtu lokaciju koja se radi. Radovi bi trebali u toku sutrašnjeg dana da počnu. Radi se o lokaciji na potezu Bože Dimitrijevića, Jugovićeva i Vojvođanska ulica. Tamo već imamo toploprodajnu stanicu, tako da samo širimo sekundarni razvod, odnosno jednu granu sekundara i pokrivamo 30 objekata. Takođe i na toj lokaciji imamo predugovore sa korisnicima od prošle godine i oni će dobiti grejanje faktički kad i ostali koji su odranije priključeni na toplifikacioni sistem. Uporedo sa ovim radovima teku i redovni remontni radovi na toplifikacionom sistemu. Mi faktički završetkom jedne grejne sezone ulazimo u ciklus nekih remontnih aktivnosti za narednu grejnu sezonu. Tako je bilo i ove godine, već u maju se krenulo sa aktivnostima na remontu postojećeg sistema. Uvek ima nekih nedostataka koje uočite u toku grejne sezone i koje možda otklonite delimično ili onako kako je moguće u hodu otkloniti ih. Sve se to u toku leta sanira trajno i onako kako je tehnički ispravno. Postoje, znači, uvek planovi za remont. Dosta smo imali aktivnosti ove godine, dosta nekih leptirastih zatvarača koje smo imali na sistemu koji služe za sekcionisanje mreže smo zamenili pouzdanijim zatvaračima neke novije generacije koji imaju 100% zatvaranje, tako da u slučaju nekog kvara na mreži možemo da sekcionišemo mrežu i da ne trpe svi korisnici u gradu to što imamo intervenciju na jednom delu sistema. Pored toga, znači, sve one neke redovne aktivnosti su u toku i pripremamo se za narednu grejnu sezonu zaista, da kažem, ozbiljno. Nekako iskustvo od prethodnih par godina nas tera da pomerimo malo i taj rok. Znači, gledat ćemo da već za 1. oktobar budemo spremni, ukoliko vremenski uslovi budu nalagali kretanje, iako je
zvanično 15. oktobar do sada uvek bio i po odluci gradskoj neki datum za početak grejne sezone. U javnom preduzeću Toplifikacija očekuju da do početka oktobra imaju sistem koji je potpuno remontovan, da instalacije budu pune i da očekuju dan kada će grejna sezona da počne, zaključio je Cvejić.